Grad Trebinje stipendiraće 90 redovnih studenata iz ovog grada. Presudni kriterijum za dodjelu stipendije bio je socijalni status, a mjesečne stipendije biće isplaćivane u iznosu od 100 do 200 maraka. Gradska uprava planira još mjera kojima želi da stimuliše mlade i njihov ostanak u Trebinju. Među onima koji će dobijati mjesečne stipendije grada Trebinja je 80 studenata druge, treće i ostalih studijskih godina za koje je presudan bio socijalni kriterijum, ali i 10 posebno nadarenih studenata. Milan Rogan, student je 6. godine medicine sa prosjekom 9,5. Stipendija svakom studentu znači mnogo i definitivno da su učinili pravu stvar što su na ovakav način podijelili stipendije. Stipendiju grada primaće i Aleksandar Ukropina, student 3. godine Fakulteta za proizvodnju i menadžment. Pa znači veoma, s obzirom da trenutno porodica niko ne radi. Želimo da stimulišemo mlade, da im pružimo uslove za učenje, rad i ostanak u gradu, istakao je gradonačelnik Luka Petrović. Najavio i povećanje stipendija za narednu godinu. Cilj nam je da napravimo kriterijume koji će vrednovati materijalni status porodice, jer na takav način, ako se dava novac, da novac ima i upotrebnu vrijednost. Ove godine smo u stanju da podijelimo na ovakav način 80 stipendija, a cilj za 2017. godinu će biti da stipendije budu do 400 konvertibilnih maraka. Osim toga, namjera gradske uprave jeste da za 2 godine omogući svim diplomiranim studentima sticanje pripravničkog ili volonterskog staža. Također postoji plan da se mladim bračnim parovima omoguće takvi uslovi da u Trebinju kupe stan u beskamatni stambeni kredit, a sve u cilju da se zadrže u gradu.